بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وسلم وسلم على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد. Prošle hefte smo spomenuli da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem izvao pobjedu na Hunenu i da je porazio neprijatelja koji se dao u bijeg, a da je svu onu imovinu koja je ostala na bojnom polju poslanik sallallahu alejhi ve sellem konfiskovao, odnosno uzeo kao ratni plijen. Ovo danas je ujedno i četvrto izlaganje iz ovog našeg mini serijala Bitke na Hunenu. Iako Bog da, ja vjerujem da nam je ostalo još samo jedno i da kompletiramo ovo naše kazivanje u vezi sa ovom bitkom. Kazao sam ti poslije da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u dolini Džirane ostavio taj ratni plijen, riječ je o velikom broju grla, što velike stoke, što sitne stoke, na desetine hiljada deva i ovaca, koza, uz to pridoda još dosta ratnog plijena u vidu ratne opreme. Naravno, bilo je tu i robova, odnosno zarobljenih lica. Sve to je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ostavio i dao se u opsadu Tajfa. Pa smo kazali da je ta opsada trajala, međutim da nisu mogli da probiju zidine Tajfa i da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem odlučio da se vrati do doline Džirane i da sad pristupi podjeli onog ratnog plijena kojeg je zauzeo, odnosno kojeg je dobio nakon bitke na Hunenu. Ujedno smo odavde naučili jednu posebnu lekciju, a to je da bez obzira koliko ti dobro išlo u životu, nekad ćeš naići na prepreku. Tako iz ovog momenta da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nakon što je zauzeo Meku, nakon što je pokorio veći dio arabijskog poluotoka i gotovo sva plemena su sad pod njegovom, odnosno teritorije tih plemena pod njegovom izravnom kontrolom, ipak nije uspio da zauzme i Tajf. Ono, ostaće Tajf neko vrijeme sad tu gdje je, a poslije će inšallah pleme Sehif koji upravlja Tajfom doći lično u Meku, odnosno u Medinu kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pregovarat će sa njim i na koncu će inšallah Tajfljani primiti islam. Sad se poslanik sallallahu alejhi ve sellem vraća u dolinu Džirane i pred njim je sad veliki imetak. Ogroman imetak. Nikad ovoliki imetak muslimani nisu imali u svojim rukama. Znači, ratni plijen u prijašnjim bitkama je bio zanemarljiv. Znači, nešto sitno. Ovaj put, nakon bitke na Hunenu, ratni plijen se broji, rekao sam ti malo prije, riječ je o 20.000 deva, 40.000 koza, ovaca i ostalo. Znači, to je ogroman ratni plijen. I metak koji vrijedi mnogo. Ima obzira da su ovo ljudi koji žive od te stoke takve, a oni se time bave inače. Tako da je to za njih nešto veličanstveno i vrijedno. Najvrednije, da tako kažemo, ono što se ima od dunjalka. Eto. I sad je to sve pod upravom jednog čovjeka. Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Odnosno, on je taj koji odlučuje sad šta će biti sa imetkom. Naravno, on je tu kampovao je tu jednu sedmicu i čekao. Nije odmah dijelio imetak. Znači, 7 dana će stajati tako, nikom ništa. Ovi će čuvati okolo imetak, da ne bi ova beduinska plemena došla da kradu. Heftu dana čeka i ne daje nikom ništa. Pitamo se zašto je čekao. Kažu, čeka da se pleme Hevazin vrati. Ne bi li se ovi vratili koji su pobjegli? Ovo je njihovo, najviše je njihovog ovdje imetka. Pa ako se oni vrate, da pregovaraju sa njim, pa možda prihvate islam, da im poslanik se ovo sve vrati. To je svakako njihovo. On za se nagodi. Međutim, pleme Havazin se nije vratilo u okviru ove jedne hefte, tako da je poslanik sa selem će početi da dijeli ovaj imetak. Sad ovo dijeljenje imetka, vidjet ćeš kako je podijelio, mi rekli na jedan čudan način, neki su prokomentarisali kao da bi ovo bilo podmićivanje ljudi. Sad daješ ljudima imetak velik, zašto? Pogotovo ljudima koji nisu muslimani. Zašto im daješ ogroman imetak? Ako se ovaj Hevazin vrati i ti im vraćaš njihov imetak, zar nije ovo podmićivanje ljudi da uđu u islam? Kažemo, nema smetnje za ovo. Čak i ako bi to nazvali podmićivanjem da ljudi uđu u islam, ne smeta. Zašto ne smeta? Pa zato što je islam istina. I nema smetnje da podmitiš čovjeka da dođe na istinu. Nemaš nikakvu dunjaličku korist od njega. Ti mu želiš samo ahiretski hajr.
Samim tim to što će on ući u vjeru, vratiti se Allahu, to je dobro za njega. On u ovom momentu to ne zna. Pa samim tim mora neko da mu otvori oči, da mu kaže, vidi, najbolje za tebe da obožavaš Allah, da se vratiš vjeri. Ako treba i da te pridobijemo i metkom, evo ti metka. A tako je pravilo generalno. Da ljudska srca hedije ih privlače. Odnosno, čovjeka zarobiš hedijom. Privučeš ga sebi. Onaj ko ti nešto pokloni, gotovo. Ti odmah klekneš. I sljedeći put, recimo, kad taj nešto traži od tebe koji ti nešto poklonio, kako se osjećaš? A osjećaš se nekako nezgodno i dužnim da mu nešto uradiš i vratiš i tako. To je to. Hele, hedija privlači. Hedija je korisna. Ljudi vole one koji im daje hedije. Hele, poslanik sallallahu alejhi ve sellem se koristi ovom metodom. Ako je ovi nazovu podmićivanje, mi kažemo nije to podmićivanje, nego je to pokušaj da se pridobi ljudska srca, baš onako kao što je gospodar svjetova spomenuo u svojoj knjizi, wal mu'allafati kulubu. Oni čija srca treba pridobiti. To je kategorija koja se daje zekat. Znači, kategorija cijela ljudi kojima možeš dati zekat s ovim nijetom. Da mu daš imetak kako bi on vratio se vjeri. Ili kako bi se bar približio vjeri. Teško da se desi odjednom, da ti nekom platiš i on daš mu zekat i on se vrati. Ne. Ali da ga možda malo pridobiješ, da, ne smeta. Lavel mu elefeti kulubu, ovi čija srca treba pridobiti, srca se pridobijaju parama. Zato je jedan savjet svakom od nas. Da dječja srca pridobijaju parama. Djeci, ako dolazi na adres, ako dolazi u džamiju, da mu daš imetak, jesu. Daš mu Marku 2, 3, 5, koliko ti Allah dozvoli, koliko možeš. Da koristiš to kao sredstvo da ljudi zavole džamiju, da ljudi se primaknu u džamiju, da ta djeca dođu u džamiju. Da. Djeca će to pamtiti. Jer je poznato da svi ljudi šta? Vole imetak. I to je tako. I spomenut ćemo nekad poslije neke hadise vezano za to. Ali treba koristiti ovu metodu. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je koristio, zato i mi ne smijemo bježati od nje. Ako vidiš priliku da možeš da pridobiješ nekog, da mu daš nešto, da mu pokloniš nešto, uradi tako. Naravno, s ovim ispravnim nijetom. Ispravnim nijetom ne bi ti imao nagradu kod Allah zato što si bio razlogom da neko dođe, da se primakne vjeri. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem sad će početi da dijeli ratni plijen. Ova njegova podjela će biti malo čudna. U očima jedne skupine koja nije zanemarljiva, odnosno čini gotovo polovinu ili više vojske. Naime, sad kad bude davao imetak, počet će ovako. Kada će ljudima izdvojite 100 deva i dadite ih Ebu Sufjan, Ibn al-Harb. Ebu Sufjan je čovjek koji je ukupno 20 godina ima staža borbe protiv poslanika sa selem, i ratova i svega, i propagande, i nema čega nema. Znači on je poglavar Mekke. I njemu 100 deva. On preko će primio islam tek. Nema tri herte kako je primio islam. Ebu Sufjan frišak, tek ušao u vjeru. Znamo kako je primio islam, spominjali smo. Da je to bilo malo tuc muc, jel, teško išlo. Nije baš išlo glatko. Ali na kraju izgovorio šehadet i primio islam. I poslanik sa svem prihvatio to od njega da je musliman Ebu Sufjan sad. Možda se to činilo nekim ljudima tad, a i ovima koji slušaju sad, da taj islam nije bio nekako iskren. Ali načelno on je prihvatio islam, poslanik sa svem to od njega prihvatio, znajući da čovjek takvog tipa ili takvog kova, kad primi tek islam, poslije svega onoga što je radio, ne može baš on primiti islam koji je Ebu Bekr Sidik. Tako, treba jedan vremen, treba period da se malo slegne. Ali pusti ga. Vrijeme će uraditi svoje. Neka ga sad tu je kod nas. Više nam nije neprijatelj. Sad će klanjati sa nama. Sad će nas gledati, sad ćemo mi pričati sa njim. Sad će ulaziti u konverzaciju, jednu interakciju s muslimanima. I polako, ali sigurno, njegovo srce će se smekšati. I promijenit će se. Takvi su ljudi, takva je ljudska priroda. I islam Ebu Sufjana će se pokazati kao ipak iskren. I častan mumin koji će preseliti ni manje ni više nego kao šehid na Allahov putu. Čovjek koji tako primi islam, za koju godinu samo poginće na Allahov putu, biti na Jarmuku, preseliti će kao šehid. Sa 70 nešto više godina, dedo bio.
da vidiš da poslanik sa sve njegova procjena bila apsolutno ispravna. Znači, to što sad kaže dajte Ebu Sufjan 100 deva, tako je, treba dati Ebu Sufjan 100 deva. Ali on daje Ebu Sufjanu 100 deva koji već ima puno deva. A imaš tu muslimana koji nemaju ni jedne deve. Znači imaš muslimana, nema ni jedne deve. Zamisli ti sebe da si ti sad među ovom skupinom muslimana. Ima i 12.000 boraca ovo je bilo. Ebu Sufjan je poznat kao milioner mekanski. Znači nije to neki tamo nešto buranija neka sitna. Ne, ne, ne. Ebu Sufjan ti je, sad da ne spomenu neka imena, nego poredim s nekim kod nas poznati ljudi, ali taj. On drži sve. Njegovo je sve. E, to je Ebu Sufjan. I sad dođeš kao, znaš šta? Ebu Sufjan sto devaš. Čekaj, za ne bi trebalo dati nekom drugom. Što njemu sto? A, uvijek para na par. Tako bi ljudi rezonovali. Vidi Allah, ima toliki imetak i opet se njemu daje. Pa zar nije dosta? A? Ali, ne komentaršeš ovako. Zašto? Pa zato što dijeli poslanik sa sve. Znači, ne dijeli neki obični insan. Odnosno, njegova podjela ima neki dublji smisao. Možda ga ja ti sad ne razumijemo. Sačekaj malo. Sleće se to, pa će se razbistrati, pa ćeš vidjeti da ima smisla. I te kako ima smisla. Ali kad poslanik sa sve kaže 100 deva, među ovim ljudima ima oni koji nema ni jedne deve. Ebu Sufjan dobio 100 deva. I ne zaustavlja se samo na ono. Nego ovdje... Safvan ibn Umeyje. Safvan ibn Umeyje u kategoriji Ebu Sufjan. I po neprijateljstvu prema islamu bio, a? Šta više, u ovom momentu nije musliman. Ovaj Safvan ibn Umeyje. Njegov babo je Umeyje ibn Halef. Znači onaj insan koji je bio od samog starta najžešći, najljučiji neprijatelj Ebu Džehla poslanik. Poginuo je na Bedru. Znači je bio ološ nad ološima ovaj njegov babo. O to onaj što je mučio je Bilala. Mi je rekli, baš loš insan bio. E, Safvan njegov sin. I nije još primio islam. Kaže poslanik sa sve, dan te Safvan ibn Umeyje studio. Oh. Sjećaš se da je od Safvana ibn Umeyje posudio šta? Štitove, koplja, oružje. Onaj ko ima štitove, koplja i oružje u Meki, on je multimilioner. Znači, on je pravo bogat. On to posuđuje. I znajemlje, znači da on ima para, jer je ovo jako skupa roba. E, tamam, i njemu studio. Rekli, hajde šal ima puno ti deva, valjda neće sve njima dati ono, a, tako sad se nadaš. Međutim, poslanik se sve nastavlja, Ujejne ibn Hisan, i njemu studio, ovaj iz Gatafana. Ovo je bio Beduin teški, Ujejne ibn Hisan. On je bio najproblemačniji Beduin, spominjali smo ga više puta. Ujejne onaj što je ušao kod poslanika sa sve u kuću Medin, bahno. I pitao poslanika sa sve, ko ti je ova? Ajša radijallahu ta'ala anha, nije bio hidžab još propisan. Pa mu kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Ujejne, ne priliči da insan ulazi u kuću čovjeka bez da traži izun. A će ga posaviti. Kajte. Pa mu kaže Ujejne, ja da tražim izun, on dozvolu od jednog koji je jel, hadari ovaj, on je beduin. A beduini sebe vide većim od ovih koji žive u kasabama, u gradovima. Kaj, mi beduini nikad nismo trebali dozvolu od vas. A da ja tražim dozvolu od tebe? Ne ide. A? Iako ulazi u njegovu kuću. Naravno, poslanik sa sve ne insistira. Dalje. Zašto? Pa teško je stub, jedan zid, sa njim komunicirati. E, to je taj kov beduinski. Kažeš mu jednom, on je čuo, kaj ni šal. Nećemo se sad dalje, ti jes, nije, treba, ne. Pa onda mu uvredi ga. Kaže mu, ko ti je ova? Kaže, poslanik sa sve, to je moja supruga. A iša, dala, talana. Kaže mu, Ujejne, hoćeš da ti ja nađem bolju, ljepšu od nje. Kaže, ovo je, uvređa ga u njegovoj kući. A? Pa kad izađe Ujejne ibn Hisan od njega zbog onog što je došao, a? Poslanik sa sve kaže, bio fin sa njim, a kad je on napustio prostoriju, ovaj, zao čovjek, loš čovjek. Kaj iša, Allah poslanić, kad je bio ovdje ti sa njim fino. Sad kad je otišao ti kažeš da on loš. Kaže on tad njoj, o iša, najgori su oni ljudi od čijeg zla
ljudi se toliko ustručavaju da pred njima glume finoću ili se fino ponašaju. Jel? Iz straha da im nešto nazao ne učine. Odnosno, ne želiš sa njim da imaš išta, je toliko loš. Pa si zbog toga ti prema njemu fin. Eto, zato sam ja prema njemu bio fin. Jel? Zašto? Zato što je takav kakav jesi. Ovaj Ujejne će primiti islam, pa će napustiti islam. Pa će se opet vratiti u islam. Imaće nekoliko tih faza. Sad ovdje je s muslimanima. I poslanik sa svemu daje 100 deva. Ovom istom Ujejnjetu. Koji mu je tamo vidi samo naprijed rekao, hajde šao. Dalje mu 100 deva. Zašto ne poglavar plemena Gatafan? Al-Aqra ibn Habis i mnogi drugi, jel ovaj plemena Temim i ostale glavešine i tako, svima po 100 deva. Znači svim ovim velikašima ima najviše imetka. Naravno, ekvivalent 100 deva, braći, ovo je ogroman, ogroman imetak. To je neko, kao da mu neko da 230 maraka. Recimo, sad je inflacija, 500 maraka. Znači, puno ti imetka neko da. E tako, to je ekvivalent 100 deva. Ogroman, ogroman imetak. Međutim, ove deve se rasipaju. Imetak ode, topi se, nestaje ga. A jedna skupina koja je najviše ih ima ovdje, oni su sebe ugradili u islam. Ensari nisu dobili ni jednu ovcu. Ništa. Ama ni jedno janje im nije poslanik sve dao. Neka mu da im da devu. Znači ono ide, dijeli se, ono čekaš. Sad će i nama. Ništa. Odoše sve deve i sve ovce, njima ništa. I naravno sad kad se to desi, kad oni ovo vide, ljudi su. Mlađi ovi među njima će prvi početi da pričaju. Oni stariji su oprezni, čekaju, šute. A ovi koji su mlađi, kazat će. Kad je rat, nas se poziva. A kad se ratni plen dijeli, nas nema nigdje. Tako je sad kao govor razuma. Jel? Kad treba u rot, evo nas. Tamo. Onaj ko ratuje, treba dobije ratni plen. Zar mi nismo ratova? Jesmo. Pa što nama ništa nema ratnog plijena? Njihovo pitanje na mjestu. Odnosno, oni među sebe ovo komuniciraju sad. Drugi je kazao, Allah da oprosti Allahom poslaniku. On daje Kurešu, a nama ne daje. Iako sa naših sablji još uvijek kapa njihova krv. Ovi iz Kureša, mi smo protiv njih ratovali neki dan. Znači, to je bilo naš neprijatelj. I mi smo bili ti koji su ratovali protiv njih. Misleći na Bedr, na Uhud, na svoju. Ensarije su činile okosnicu vojske u sve jednoj bitci, pa i u ovoj. Nije najviše. Ako se sjećaš Bedra, znaš da je Ensarija bilo 260, 280, neki kažu. Od onih 300 i nešto, znači njih je 260. To je 2/3 vojske i više. Znači oni su odnijeli pobjedu. Oni su ti koji su izvao pobjedu. Sad na Hendek, na Hunenu, isto. Nije preko 4 do 5 hiljada. I ništa njima nema. Vidi, ovo je ljudska priroda sad. Ovo što oni govore, žude za imetku. Zašto? Zato što svi voli imetak. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji kod imama Buhari u njegovom sahihu od Enesa ibn Malika. Čovjek stari, a sa njim rastu dvije stvari. Ljubav prema imetku i dugom životu. Znači, bez obzira koliko čovjek stari, sa njim dvije stvari rastu, povećavaju se. Odnosno, ljubav prema imetku se povećava kako čovjek ide gore s godinama. I povećava se njegova nada u dug život. Te dvije stvari, ovo od poslanika sasvim. Znači, nema smetnje da čovjek, takva je priroda ljudska očito. Dok je to poslanik sa svem tako fino uopće u riječi kazano. Kažem, bez obzira koliko insan star i bez obzira koliko ima imetka, i dalje voli imetak. I bez obzira koliko ima godina, i dalje se nada da će još živjeti 10-15 godina. I svi koji su ikad pričali s nekim starijim, vidli su ovo. A, tačno se vidi ovako. Znači, čovjek ima 80 godina, i on priča, to je to, pa vidi koliko ih ima kad doživio 90.
Znači on se nada. Ali to je to inšale, ja ću prebaziti 90, šta je to? Imam još 10 godina inšale i tako. Koje planove? Kako će, šta će, gdje će ograda i tako. Omeđit nešto malo oko kuće. Naravno, posjeti ga melek smrti prije toga i ode od sudalka. Ali ta njegova želja i nada ne presahnu nikad. Do zadnjeg dana on tu ima nada se, inšala, hajde. Ali ta ljubav prema imetku je takva da je poslanik sa svem to jasno kazao. Bez obzira koliko stari srce sina Ademovog, ova ljubav prema imetku koja je u srcu nikad ne stari. Znači, neće zastati ljubav prema imetku. Ljudi svi vole imetak. Ensarije su ljudi i nisu izuzetak. I oni vole imetak, ne smeta. Pogotovo kad su u ovoj ovakvoj situaciji prilici da taj imetak po svim parametrima i procenama njima pripada. I oni ga ne dobijaju. Dalje, imetka ima puno. Ima za sve. Što ne bi svi dobili po 10, po 20? Što mora ovima apostol, a nama ništa? A? Plus daje ovima koji već imaju. Šta će njima? On će to sad prodavati poslije. A mi opet nemamo. Situacija čudna i teška. A? Zato da, zašto spominje ovaj hadis? Pa da imamo opravdanje za ensari. Da neko ne pomislio, a vidio noći je pare, oći je imetak. Nema veze što hoće. Svaki insan voli imetak. Ali ensari nisu nikakav izuzetak. Imaju pravo na ovo što ovako govore i vidjet ćeš sad poslije da i poslanik sa sve neće ukoriti. Neće im zaprijetiti, ono, držati im nekakav drs. Teško se vama i tako, dunjaočar jedni i to. Ne. Nego će im održati drugi drs kroz. Koji ćeš sad, inšala, čut. Sad ibn Ubade, koji je bio poglavar, neprikosnoveni lider Ensarija. Znači, neprikosnoveni lider Ensarija u momentu je Sad ibn Ubade. Njemu se svi okreću. On je taj koji njih predvodi i on je jedan od najposebnijih ashaba Allaha poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zatraži sastanak sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Jel čuje on šta ljudi priče, a nisu oni krili, znači ensarije nisu iza, ne, naglas. Što je ovo? Što mi ništa nismo dobili tako? I kad sad ovo čuje od svojih ljudi, a i on isto razmišlja, da se vidim s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, da ovo riješimo odmah. A nemoj da ostane, da obajati. Nećemo poslije moći ništa riješiti. Daj sad da vidimo šta je. Saopštavamo, jel da je situacija malo, jel? Tako i tako, Allah poslanić. Narod moj, odnosno moje ensarije, neki su rekli neke riječi, u pogledu ove podjele i metka, pa možeš nam ti dati objašnjenje. Kaže poslanik sa sve njemu, o Sade, gdje si ti u svemu tome? Odnosno, kako je tvoje mišljenje? Kaže mu Sad ibn Ubade, Allah poslaniće, ja sam jedan od svog naroda. I meni je čudno, jel, Allah poslaniće. Šta je? Daj nam objasni svala. Kaže mu poslanik sa sebe, sakupi mi sve ensari i neka niko osim njih ne bude prisutan. Znači sad ima se oni okupe svi, znači ovi ostali, ne. Samo ensari. Pa ću ja doći. I tako je bilo. Okupe se ensarije na jedno mjesto i poslanik sa selem dođe i tu će im održati jedan od jako dirljiv i poseban drs i govor. Znači, zaboravio ovo sad da će ih ukoriti to nešto. Ne. Čuo šta su oni rekli. A slušaj sve šta on njima kaže. Kada bi cijelo čovječanstvo krenulo jednim putem, a ensarije drugim putem, ja bi krenuo sa ensarijom. Hvali ih sad. Znači, ovo sad što će izreći, ovo hadis vjerodostojan, su pohvale za ensarije. Znači, pohvale ensarije. Sve jedna za drugo. Sve bolja od bolje. Da nije hijdžre, ja bih bio ensarija. Odnosno, da nije bilo ovako kako jest, ja bih bio ensarija. I sad hoću da im objasni. Vidi ovo, kad kaže ja bih bio ensarija, nek ti nam padne Sad ibn Muaz. Jer je on jedan simbol ensarija možda. Sad ibn Muaz. Nema ga sad, preselio je već. Ali ono što je Sad žrtvo, što je dao i kako je nastupio i šta je govorio, to otprilike on je bio glasnogovornik ensarija. Ono što je on kazivao, to je njih većina misla. Ali naravno nekad nisu svi u stanju da kažu i da uobliče svoju misao u smislen iskaz. Sad ibn Muaz je to umio. I nije se libio da kaže. Pa tako znamo od momenta kad je primio islam, Sad, da je od prvog dana
sebe uvakufio u vjeru i počeo prvo da poziva ljudi u vjeru. Odma. Otišao u svoje pleme Benu Abdel Ešhel i rekao, ako ne primite islam, ja sam još neću pričati. Svi prime islam. Ne žele da ga izgube. To njihov poglavar. Lider. A? Glava. Poslije, na Bedru, on predvodi Ensari. On je iz Eusa. A? Eus, u odnosu na Hazređ, Sad ibn Ubade je Hazređi. A? Sad ibn Muaz je bio Eus. Eus je bilo moćnije, jače pleme od Hazređa. Iako je Hazređ bio brojni. Na Bedru, situacija malo teška. Kurejš izašao na muslimane, a muslimani nisu izašli na prvenak Kurejš. A nisu došli u bitku. Njih 300 i nešto izašli da presjeku put karavani, ovi digli vojsku cijelu. Šta ćemo sad? A nalazimo se 160 km od Medine. Kad sam dolazio u Medinu, vi ste mi rekli, obećao da ćete me braniti unutar granica Medine. Sad me niste dužni braniti ovdje na Bedru. I pita ih on, sam se kad stoji pred 300 ljudi i pita ih, šta mislite, šta da radimo sad? Naravno, muhađir, odnosno ovi Mekelije, Kurejiš, jedan po jedan. Evo Bekr, Allah poslanić uz tebe smo. Omer, Allah poslanić uz tebe smo. Miqdad ibn al-Amr, Allah poslanić uz tebe smo. Ali ovo sve iz plemena Kurejiš, njegovi. Dalje, on traži mišljenje. Sad ibn Muaz. Allah poslanić je kao da želiš da i mi nešto kažemo. Spavljati samo, znači, on neće da kaže nešto. Spavljati, stid ga. Iako, a poslanik sam se hoće da on nešto kaže. Eta, ozarlo mu se lice, ja, to je to. Da čujem vaše mišljenje, jel vi ste mi bitni, Ensari. I onda sad i moram, kao Allah poslije mi skiraj se, a mi smo iz tebe. Ti nas još nisi vidio, jel? Znam, ima neki možda sumnji kod tebe, Allah poslaniće. Zašto? Pa nisi nas još vidio na djelu. A? Ovo sad što je bilo, sve je bila priča o Medini, inšallah, hajera, ako te neko napade, mi ću te odbraniti. Međutim, nismo te još bravili, a? Niste, tamam. Sad će biti prilike, Allah poslaniće, vidi. Mi smo iskusni, Allah poslaniće. Ovo mora reći zašto? Zato što sad ima 31 godinu sam. U ovom momentu. Kako ćeš da si iskusan, imaš 31 godinu? Pa vidi, iskusan si ako si krenuo sa 11. A? Sa 11 godina ako si krenuo da jašeš, da pucaš i strele, da se mačeš, da sablje, da ovo, da ono, sa 31 ti si teški veteran. Znači ti si ubitačno oružje koje hoda na dvije noge. Sad idemo vas. A? Znači kaj mi smo iskusni, Allah poslaniće. Ja bio rat boaz. Znači on ne priča u prazno. U ratu, odrastu na konju. Srce laovsko kuca u prsima. Jel, ne skiraj se, lao poslanić, vidit ćeš. I vidi. Pokažu mu Ensarije da su stvar ono što on govori. Ali stane uz njega, zaštite ga tu, zaštite ga na Uhudu. Pruže mu sve ono što... Srce mu dadnu svoje ovako. Ali to ne može zaboraviti. To su Ensarije. I ovaj ders koji je nama, jeste da onaj koji ti učini neki hajr, ti ga ne zaboraviš. Tako da poslanik sa osvijem nije zaboravio Ensarije. A sad ćemo objasniti zašto im nije dao imetak. Ja dajem nekim ljudima, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, zbog straha od njihove pohlepe i njihovih želja, a drugima ne dajem, jer vjerujem da je ono što im je Allah od imana u srce dao mnogo vrednije od onoga što bi im ja mogao dati od imetka. Ovo rečenci je srž. Hoće da im kaže, vidite, možda vi niste svjesni, a sad ću vas ja napomenuti. Taj iman kojeg imate u srcu, to vaše vjerovanje u Allah, taj vaša iskrenost prema Allah, znate li da će vas to uvesti u džennet? I da će ovaj dunjalu koji je kratak proći, vrlo brzo, i da će nastupiti vječnost. I upravo zbog tog imana kojeg nosite u srcu, zaslužit ćete vječno uživanje. A ovo prolazno od imetka, ama to ja koristim da pridobijem još ljudi, ne bi li postali to što ste vi već. Ali ne možete se vi ni porediti. Vaša vrijednost u mojim očima i vaša vrijednost kod Allaha je daleko ispred vrijednosti ovih kojima ja dajem stoku ovu da se njome koristi. Ali iman kojeg imate, ima neprocjenjivu vrijednost. A ova stoka, ma koliko da je bilo, ona je, za pare se može kupiti, odnosno ima vrijednost. Iman nema vrijednost. Ono što je u srcu, ne može se procijeniti njegova vrijednost.
Jer ono što je u srcu od vjerovanja Allah, to ono čega ćeš imati koristi na ahiretu. Zato je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kad je govorio ashabima o tome šta je ahiret, a šta je dunjaluk, jasno im podvuku i kazu, recimo hadis od Sehl ibn Sada Esaidi kod Buhari u njegovom sahihu. Primjer, Maudi u sautin fil dženne, prostor kojeg zauzme jedan prut ili štap kad se stavi u džennet, taj dio samo kojeg poklopi jedan štap, hajru mine dunja u mafiha, bolje je cijelog dunjalka nego što je na njemu. Kaže, ovaj dunjalk nije toliko vrijedan. Iako se čini na prvi pogled da jest, na nije. Zašto? Pa kratko ovo sve. Kratko traje. Ono što dolazi poslije je vječnost. A vi ste se spremili za tu vječnost. Zato vas napominjem da je iman kojeg imate u srcu od neprocjenjive vrijednosti. Eto, zato vam nisam dao ovu stoku. Jer želim da nju iskoristim kako bi pridobio druge koji su slabi. Čiji se iman u srcu još nije ustabilio. Oni nisu jaki vjernici, ova što sam im dao pare. Nego se nadam da će zbog ovog juni doći i spasit se i biti sa nama išao. Eto, zato sam napravio razliku o ensarije moje. Na vama nisam dao, jer vi imate nešto što je puno, puno vrednije. Kažem dalje, Kurejiš je tek primio islam. Vi ste toga svjesni da tek ove njihove glavešine tek su sad primili islamu, kad je bilo oslobođenje Mekke. I ja želim da ih udobrovoljim kako bi mi se približili. A onda će početi da uči dovezanje. Kada će tu Allahumu smiluj se ensarijama i njihovoj djeci. I djeci njihove djeci. Pa će on početi da aminaju na ove njegove dove. A na kraju je kazao, a zar niste sretni i zadovoljni da drugi odu sa ovcama, kozama i kamilama kući, a da se vi vratite kući sa Allahovim poslanikom, sallallahu alejhi ve sellem. Pa kad im je on na kraju rekao, zar niste zadovoljni da se kući vratite s poslanikom, sallallahu alejhi ve sellem, oni su u glas svi govorili radina, radina, i počeli plakati. Jer su tek tad shvatili veličinu cijele ove situacije. Odnosno, tak su spoznali koliko je metak bezvrijedan i koliko je vrijedan ovaj moment da će se on vratiti s njima u Medinu. Da će on klanjati ispred njih i dalje. Da će ostati tamo do svoje smrti. Možeš misliti koliko je vrijedno to da dođeš na sabah, staneš u prvi saf i poslanik sa selem klanja ispred tebe i ti ga slušaš i klanjaš za njim. Ta jedan namaz vrijedi kod cijeli dunjaluk ono što je na njemu, a za tebe i više. E to imaš. I to pet puta nada. Dalje on se okrene, zikri, ti glaš u njegovom mubarek lice. Imaš tu privilegiju i za sve ovo može platiti, a ne može. A ne mogu svi ovo dobiti. Ovi će svi ostati u Mekke, vi Kureš. Ne mogu svi, nema hijdre Badel Fete, nema više hijdre. Nemojte džaba ići u Medinu, nećete dobiti nagradu hijdre. Ali neće niko više nići u Medinu. Vraće se ovi samo koji su učinili hijdru već. I imaće veličanstvenu priliku da se druže s poslanikom, sallallahu alihi wasallam. Tad su ensarije shvatile da je ono što su oni razmišljali nijetko i tako pogriješili. Pa vratno ih malo to ponijelo i teško im palo. Pa kad im je on sad ovo kazao i proučio je dove za njih, pohvalio ih, rekao im, slušajte, taj iman kojeg imate, i dobit ćete Allaho poslanika sa sebe. Ali to je ono što je prava i istinska vrijednost. Ali svi ovi gore, prethodno spomenuti, oni su bili mu'elefeti kulubuhu, oni čija srca treba pridobiti. A Safwan ibn Umeje će sad ovdje nakon ove hedije od 100 deva prihvatiti islam. Zašto? Pa zato što je poslanik sa selem njemu prišao i kad je vidio da se Safwan ibn Umeje divi onome što vidi. Safwan ibn Umeje volio pare. Koji svi ostali, da se razumije. I kad je gledao sad ovaj metak, poslanik sa selem priđe i kaže, zadivljuje te ovo što vidiš? A da, Allah poslije, da. Kažem poslanik, ovo je sve tebi. Hoćeš da ti sve damo. I kad moja kaže da ti sve dam, kaže Safwan ibn Umeje, ašhadu an la ilaha illa, wa ašhadu annaka rasulullah. Do sad nije izgovorio šehadet nikad. Sad prvi put. Kaže, takvu hediju može dati samo neko ko
ko nije s ovog svijeta. Jer ja znam ljude, dugo sam na dunjalku. Znam da ljudi su stenici, da ne daju svoj metak tako lako. I ti dođeš i raspolažeš sa ovakvim metkom, kada ti sve, neću ja sebi ništa ostaviti. Ko ćeš vidjeti na kraju, ništa. Nijedne male ovčice je poslanik sa sve nije sebi ostavio. Ništa. Safvan ibn Umeje će tad primiti islam. Naravno, neće uzeti sve. Jer pravilo je kad ti neko da velikodušno nešto i pondi, a od tvoje dobrote jeste da ne uzmeš. On će javiti sve, Musliman mora imati taj ošće. Nešto se svidi, recimo, brat musliman voza auto od 100.000 eura. I ti onaj dođeš, kao, a jesi ti fino auto, maš, on ti kaj, hajni šao ti ključe, i on kao, možda, doj. On se šalio, brate. On je htio onako da ti kaže, od tvoje dobrote bi trebalo biti da kaj, Allah, dao saki, hajni, ne treba meni to auto, da ti Allah dabe, reke tu njemu i tako. Musliman uzvrati na velikodušnost, dobročinstvo sa svoje strane, jel? Tako i u svemu isto, znaš, kad ti neko se ponudi nešto i kaže, znaš, evo ti, prostirujem se ispred tebe, slo možeš hodat, otiri noge od mene i tako, nemoj to raditi pak. Nemoj to raditi. Ako ima nešto potreba, nešto ti treba, hajde šala. Ali ako ti neko kazao to, to je njegove dobrote i hajra. Ti bi trebao uzvratiti isto dobrotom i hajno kada, neću nikada od tebe, inšala, potrat noge. Alat nagradio što si mi se tako, jel, fino ponudio. Sad će mnogo beduina doći ovdje da traže metak. Vrlo brzo se pročulo, ima tamo, dijeli se. Vrlo brzo. To inače tako. Čim se neđe tamo nešto dijeli, dolaze, pazi, beduini dolaze, dobili nešto. Čisto dobili to. Besplatno. Allah, dragi. Svi tamo. Sad će se desiti sveopća invazija na džiranu. Čim ova počne dijeliti, ovi se razilaze, kada tebi 100 deva, odvojite mu 100 deva, on odnose. Bioži odavde, veli, može se predomisliti. Vodi ovo, neđe tamo, pusti, moje su sad, obraduj tamo kad uje ženi, kada, evo ti, već šta sam dobio i tako. Uglavnom, vijest se prošije brzo. Ova podjela traje, dan za dan, ne ide to odmah, ne možeš sve podijeliti brzo. Jel, one hadisi neki koji si ti čuo, ovdje su se desili. Situacije neke. Tu. Kad se puno imetka bilo i puno se dijelilo, tada su ovi beduini dolazili i tražili da im se da, jel, od imetka. I ovdje onaj poznati slučaj onog beduina koji je došao poslanik, sa uzeo ga za kragu, jel. Znači, direkt, kroz ravi, gdje je poslanik, sve tu. Op, ovdje odmah. Poslanika sa osem uzeo da mu se urezala kragna u vrat. I kazao mu, jel, daj mi od ovog imetka što ti je Allah dao. Pa poslanik sa osem se nasmio. To je jedna posebna situacija i scena. Taj kadar je upečatljiv. Znam si, ovaj čovjek je Allahov poslanik. On je vladar. De facto de jure, kako ćeš? Znači on vlada ovdje sad. Njega se pita. On određuje ovdje šta će biti svojim metkom. I dolazi tamo nekakav sitni nepoznati beduin. Nikoga ne zna, ne znamo se njime. I ni manje ni više, znaš, nije on došao, je, mogu li ja nešto dobiti? Ne. Direkt na poslanika sa sve, ufati ga za kragnu. Podigni ga. Došao je predaje poslanika sa sve, su ga odgurali do žbunjanog, grmljanog, pustinskog, oštro. I tražili, daj. Daj mi od imetka. Poslanik sa sve se nasmije. Zašto se nasmije na njegovu ovu brutalnu reakciju? Ružno je ovo. Da neko dođe, znaš koliko poslanik sve ima godine od? 61 godinu ima. Znači on je prebacio 60. godinu, to je zreo, odrasto, insan. Na kraju krajeva, da i nije stariji, on je Allahov poslanik ipak. Ne može se prema njemu tako ponašati. Ali beduini ne znaju. A on je naviko tako, sirovo i tako se ponaša. Zbog toga što poslanik sa sve zna da ovaj ne zna, on se nasmije na ovo. Kaj, dadnite. Nije bilo ono šta ti mene, sad nije zopni šta. Nije. Nikad poslanik sa sve se nije lično svetio ili reagovao na nekakve lične, ništa. Ništa. Znači uvrijediš njega, gurneš njega, zavrat, ništa. Hajde, ništa, on zna da ovaj ne misli ništa zlo, desno se kako se desilo. Osmijeh, dadnite mu. Naravno, oni beduini su zadovoljni sa malo. Nemo dalje, koliko ću mu dati, dadnije mu dvije ovce. Neki ti. I njemu dobro dvije ovce, dobio džaba ovo, ono, to je to. Ne treba njemu puno davati. Zašto? Pa njega više nije nikad vidjeti. Nema od njega nikakve koristi. Ebu, Sufjan, Safvan, Ibn Umeje, njih ćeš vidjeti. Znaš zašto su bitni oni?
Zato što oni mogu za sobom da dovedu još 1000 ljudi. Zašto je Safan ibn Umeje bitan? Zato što kad on stane, iza njega će stati svi iz njegovog klana. Ebu Sufjan kad dođe na ratno, svi će stati za njega. Ali zato poslanik sa sve različno tretira ove ljude. Jer ovaj beduin, nije ovo ponižavanje muslimana, ne. Nego samo tretiranje zbog statusa kojem on, to je njegov rang. Ti islamu možeš doprinijeti ovako. Idi tamo u pustinju negdje, brin se za svoju familiju i klanjaj namaz, posti Ramazan, to je to. Živ bio džennet za tebe. Eto. Jel redu jesu tamo? Nećemo te više nikad izvati. Ali Ebu Sufjan, on nam treba. Zašto? Zato što će u bitci na Jermuku Ebu Sufjan donijeti prevagu. Znači on kad izađe na muslimani, kad ih pozove, odazvaće mu se. I pobijeće. E to je Ebu Sufjan. Zato se isplati onih 100 deva dati njema. A on beduin ne moraš dati 100 deva. Svakako će biti zadovoljan sa malo. Dalje kad ovi ljudi koji imaju puno imetka, ne možeš njemu doći, dati mu jare jedno. Povrijeće se. Ja, on će se uvrijeti da mu daš jedno jare. Što će meni jare? Ja imam. Daj mi. Evo tebi puno. Vidiš da je poslanik sa selem bio, znači ovako gledao i daleko vidan bio. A nisu i poteze bili tek nakon. Nego je bio smišljeni potez. Znači ovo je bila strategija, jedna jako dobra strategija. Ovdje se naravno desio najpoznati incident ultra fanatika. Kod nas poznati kao Haridžije. Ili začeci Haridžizma. Znači, to će se desiti ovdje sad, poslije Huneina. Na ovom mjestu sad, kad bude dijeljenje ovog ratnog plijena. Čovjek koji je došao, jel, poslaniku sa oseljem, onako kako je opisao hadisu, raščupane brade, gorostasnog izgleda, crn i tako, a? Visokog čela, da je došao i kazao, o Muhammede, budi pravedan. Znači, ovo je on kazao tu. Dolazi čovjek jedan sa strane i tu pred svima kaže, o Muhammede, budi pravedan. Šta je inicirao ovim riječima? Hoće kazati, nisi pravedan. Znači ti, ovo kako ti dijeliš, ne valja. Ja bi to bolje podijelio. Ti nisi pravedan. O Muhammede, budi pravedan. Prvo, kaže mu, o Muhammede, ne priliči da se Allah poslanik oslovljava imenom ovako. Nikad. Čuo si kako ensarije kažu. Allahov poslanik daje Kureš, a nas je zaboravio. A? Pogledaj razliku među dobronamjernog i ovo koje je zlonamjerno. Ensarije nikad nisu dovele u pitanje njegovu pravednost. Ne. Nego su oni samo iskazali, mi ne razumijemo situaciju. Kako to da mi ništa nismo dobili? A nisu rekli, kako? Što ti to daješ njima toliko? To je nepravedno. Boj se Allah, Allah poslaniće. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Allah u Kur'anu kaže. Kur'anskim ajetom mu dokazuješ, recimo, a? Kako? Čekaj, ne, polako, Allah poslanik. Ali ne možeš reći njemu. Zato kad je on izrekao ovu, o Muhammede, budi pravedan. Omer ibn al-Hattab bi trajao mu glavu smakne odmah. Odmah da mu skine za glavu. Naravno, poslanik sa sve nije dao. Nego mu je kazao, teško tebi. Vajhak, teško tebi. Ko je pravedan ako ja nisam pravedan? Sad na dunjalku trenutno ima neko pravedniji od mene? Nema. Ovo kako ja dijelim, to je pravda. Apsolutna pravda. To što ti sad ne shvataš je druga stvar. Ali ovo je pravda. Onaj koji je na nebesima mi vjeruje, a ti mi ne vjeruješ. Ovu misiju meni je povjerio Allah, gospodar svjetova. I ti dođeš i izražavaš sumnju u moju pravednost, ali to nečuveno. Ne priliči tako. Poslanik sa selem ovdje reaguje skroz drugačije. Znači vidio si gore kad onaj govati za kradnu i traži imetak, poslanik sa selem sada smije i kaže, dadite. Zašto? Pa ovaj traži pare, ništa više. Ali kad dođe neko ko udara u temelje akide i govori, jel, stvar kao što je ova, izražava sumnju u pravednost Allaha poslanika, znači time ljuljaš temelje vjere odmah. Jer ako nije pravedan po pitanju podjele deva i ovaca, što hoćeš da nam kažeš? Da možda nije pravedan i po pitanju drugih stvari, ali time si pokušaš da nam nuliraš vjeru. Poslanik sa selem se ljuti.
A? I reaguje ovako i kaže, teško se tebi. A? Zašto? Zato što je ovaj udario na vjeru, a ne na njega lično. Onaj kad je njega lično uhvatio za kragno, poslanik sa sve se nasmio. Ali ovaj, kad nije ga dirao ovaj, ali mu se obratio onako kako ne dolikuje, pa je zato poslanik sa sve ovo kazao. Naravno, kad Omer insistira na tome da ga ubije, poslanik sa sve to ne dozvoljava, jer ne želi da ljudi okolo pričaju da on ubija svoje drugove. Odnosno, ovaj sad u očima ljudi, ovih beduina, on je ashab. A? On je jedan muslimana. To što je malo plitak i što priča ovakve stvari, neće to prenijeti. Prenijeti se samo jedna stvar. Znaš šta je bilo? Omer skratio za glavu tog i tog. Došao, što ga je ubio? On kada je došao, tražio imetak i ovi ga ubili. A nije tako bilo. Ovako će se prenijeti. A zna to poslanik sa sada. Zato, nekako, nećemo ga ubiti. Tada je kazao, kad se ova udalji, od ovoga, odnosno od ovakve vrste ljudi, će se pojaviti oni koji će učiti Kur'an, ali on neće prelaziti njihova grla. Tada, na ovom mjestu je poslanik sa sredstvom, onaj poznati hadis o ovoj sorti ljudi, haridžama, koji će se pojaviti već u vremenu hilafeta Alije ibn Abi Taliba. Kad se odvoje od njega, učit će, kaže, Kur'an koji neće prelaziti njihova grla, njihove vratove. Šta želi reći? Izlašće samo na usta, neće biti razumijevanja tog Kur'ana. Biće bukvalisti. A? Uči oni Kur'an, ali ga ne razumiju. Podcjenjivat ćete svoje ibadete u poređenju s njihovim ibadetima. Haridžije, za vrijeme već Ali ibn Abi Taliba, bili su poznati po nekoliko odlika. Jedna je od tih bila da su brijali svoje glave, želeći time pokazati da dunjaluk u njihovim očima ne predstavlja ništa i da ne žele da se uljepšavaju nikako. Pa ni kosu ne žele da imaju, nosili su pohabanu odjeću, odjeću koja na sebi imala proreze. A želeći time pokazati da dunjaluk ih ne zanima. A? Pohabanu, iznošenu, poderanu odjeću nosi. Takvi su bili. Ali kad bi se došao kod njih u džamiju, u mešćid, svi uče Kur'an. I u poznatoj predaji koja je vjerodostojna, kad Ali ibn Abi Talib pošalje Abbas ibn Abdul Talib, halali, Abdullah ibn Abbas ibn Abdul Talib, koji će doći u podnevski vakat. Pazi, u podnevski vakat, poslije podne namaza, ljudi spavaju. Kaj lul, malo spavaju. On će doći tad kod njih u mešćid i zaibret će se. Niko ne spava. Svi uče Kur'an, čuje se iz mešćida kao da pčele zuje. Mnogo uči Kur'an, mnogo klanje. Ali podcjenjivat ćete svoje ibadete kad vidite njih. Znači, to neće biti, vidi, njihova primarna odlika će biti ta vanština, mašala, jedan kroz jedan, ne može biti bolji. Ali kaže dalje poslanik sa sebe, ali će oni izlaziti iz islama kao što strijela izlazi iz svoje lovine, a? Kad prođe kroz njeno, udari i izleti na drugu stranu. Tako će oni, nažalost, napuštati islam. Ali to je ta poznata haridžijska ideologija i ovo je njen začetak. Znači, ovako je to počelo. Da je poslanik sa selem tad izrekao ovu predaju. Uglavnom, ono što mi primjećujemo ovdje jeste da poslanik sa selem ne reaguje nikad isto kad vidi ove beduine koji su pohlepni, žele imetak. Ne ljuti se na njih, ali kad mu se dirne ova ovako akidetska stvar neka, kad neko dođe i dotakne u akidetsku stvar, iznese ono što izaziva sumnju u poslanstvo, tad udara na status, sam status poslanstva, tada poslanik sa selem reaguje ovako kako reaguje, ali odbija da ga pogubi, da ne bi ljudi pričali da ubija svoje drugove, da ne bi oskrnavio sliku islama u očima ljudi koji još islam nisu primili, jer nije ga pogubio zbog koristi zajednice. Nakon što sav ratni plijen podijeli, nakon što više nema ništa u ovoj dolini, dolazi pleme Hawazin. To su oni što je njihovo sve sad razdijelio. I sad kad oni dođu, vjerojatno pročulo se, došlo do njih. A? On je vas čekao, trebali ste doći, on daleko otišli, dok su oni došli, on sve razdijelio, gotovo. Ali naravno, ostale su njihove familije, ljudi su ostali. Bilo oko 6.000 ratnih zarobljenika, to mahom žena i djeci. Poslanik sa selem svima vratio njihove familije. A? Znači, niko nije otišao u roblje, nego je poslanik sa selem vratio njihove porodice, a oni su na koncu svi primili islam. Znači, ovi iz Hevazna, svi su primili vrlo brzo islam. Sad ide povratak u Meku sa
sa Džirane, odnosno sa Huneyna, i tada poslanik sa se oblači hrame s namjerom da obavi, učini jel, još jednu umru. Znamo da je ukupno učinio 4 umre poslanik sa sebe. Za svog života, jedan hađ i 4 umre. Prva je ona umra Hudejbije. Kad je poslanik sa se obukao ihram, došao skroz do Mekke i mu nisu dali da uđe. Ali on nanijetio umru, samim tim ovom se piše umra kao da je obavio. Zašto? Zbog toga što se djela vrednuju po namjeru. Ima za nju nagradu. Druga je ona umratul kada. Sljedeće godine poslije Hudejbije, poslanik sam se obavio jel, tu umru. Treća je upravo sad ova sa Džirane umra koju će poslanik sam se obaviti. Kad je bilo oslobođenje Mekke, poslanik sam se nije ušao u hrame u Meku. Nismo ni rekli da je tad obavio umru, tako? Tad je ušao u ratnom odijelu, sa štitom i sa svim, osvojio Meku. Znači tad nije ušao s namjerom da obavi ibadet umre, tako da tad i nije obavio umru. I četvrta umra koju poslanik sallallahu alejhi ve sellem obavio jeste ona kada je obavljao hađ. Oprostanje, jel svoj hađ. Uglavnom to je ono što znamo, što je vezano za direktnu bitku na Huneynu. Poslije ovoga nam ostaju još samo bitne lekcije i poruke Huneyna i opsade Tajfa. Tako da ćemo inšala u još jednom predavanju objediniti neke stvari, uopćeno ispomenuti i dodati na sve ovo neke opće fajde koje su bitne da ih naučimo. Wallahu ta'ala a'lam, sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.